بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسله الذين اصطفى، وعلى خاتمهم المجتبى محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن به مقتدى فاهتدى. Neka je neizmjerna hvala uzvišenom gospodaru svih svjetova, milostivom i samilosnom na svim blagodatima koja nam podari. Neka mu je hvala što nam posla Kur'an i Kerim kojeg učini da bude uputa i spas za one koji su bogobojazni i one koji razuma imaju. Neka je selavat i selam na posljednjeg Allahovog miljenika i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijede njegov put do dana sudnjeg. Allahumma amin. Poštovana braćo i sestre, cijeni Bošnjaci i Bošnjakinje, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Njemu uzvišenom se zahvaljujemo što nam podari brojne blagodati koje kušamo u svakodnevnom dunjalučkom životu, ali mu se posebno zahvaljujemo što nas počasti din islamom, čistom prirodnom vjerom, a i na tome što nas učini sljedbenicima najodabranijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, Muhammeda alaihi sallam. I što nas nastani baš na onom dijelu Balkana gdje smo u svojoj povijesti i historiji od Berlinskog kongresa i balkanskih ratova prošli jako teške trenutke i turbulentna vremena od onih koji su imali namjeru eliminisati postojanje i egzistenciju bošnjačkog bića i islamskog također. Ali uprkos svemu tome, Bošnjaci Bosne, Hercegovine i Sandžaka su ipak opstali jer nas je uzvišen i sačuvao. A Bosna i Sandžak su tijelo sa dva bubrega i jedno bez drugog, tijelo koje bez drugog ne može opstati. Naša povijest jeste jedna, naša vjera jeste ista, naša nacija jeste ista, naša sudbina jeste ista i 11 genocida je počinjeno Bošnjacima, a od tih 11, 7 počinjeno Bošnjacima u Sandžaku. Ali ono što je važno imati na umu je da oni koji su sprovodili svoje aspiracije i žele i intencije nestanka Bošnjaka kroz ateizaciju, kroz usitnjavanje bošnjačkog tkiva, nisu odustali od svojih namjera. Oni koji su držali Sarajevo opkoljenim i Bošnjake i vršili torturu nad Bošnjacima u Sandžaku, samo su umjesto topova uzeli u ruke pera i pokušavaju osvojiti bošnjački um i njegovu svijest. I sada jeste borba da li se uopće nešto desilo ili nije, da li smo mi postojali i još uvijek postojimo ili ne. To je ono čega bošnjačka elita i Bošnjak
moraju biti svjesni i stalno prenositi mladim generacijama ono što nam se dešavalo. Bitno je biti Bošnjak. Ali kakav Bošnjak? Bitno je biti i musliman. Još bitnije. Ali kakav musliman? Naše odgojno obrazovne institucije imaju ulogu čuvanja našeg vjerskog i nacionalnog identiteta. Jer narod koji nema institucije osuđen je na propast. Narodi nisu nestajali jer su gubili borbe i ratove. Nijedan narod nije nestao samo zbog izgubljene borbe i rata. Nestali su zbog nepostojanja institucija koje će čuvati i baštiniti određeni identitet. Mi smo ostali i opstali i ostaćemo ako Bog da, jer nas uzvišeni čuva. Ali će nas još više čuvati kada budemo svjesni emaneta vjere Islama. Kada budemo Bošnjaci koji u pravom smislu riječi žive Allahu dželešanu vjeru. I naše obrazovne institucije imaju tu ulogu. I naša porodica koja je jedina institucija bila koja je nekada očuvala Islam. Imaju tu ulogu. Jer biti Bošnjak je važno, ali je važnije biti, imati kvalitetnog Bošnjaka, obrazovanog, dobrog muslimana koji prakticira svoju vjeru. A vjera je moral. A da bi se moral utkao mentalni sklop čovjeka, nije potrebna dresura. Zato vjera nije dresura, vjera je moral. Vjera je odgoj. Odgoj je namijenjen čovjeku, a dresura je namijenjena životinji. Dresurom se može kod vojnika razviti osjećaj, zapravo sposobnost, izdržljivost i vještine, ali nikada osjećaj časti, dostojanstva i ponosa na svoju vjeru i svoju naciju. Ljudi mogu poštivati zakone ne iz ljubavi i poštovanja, već iz straha da ne budu kažnjeni ukoliko ih ne poštuju. Zato nas naša vjera uči da musliman mora imati moral, mora imati odgoj. I to je emanet porodica, roditelja da prenose na svoju djecu i da ih u tom duhu educiraju i odgajaju. Nije čudo zašto u Kur'anu ima malo ajeta od ukupno 6666, samo 500 ajeta koji govore o pravu. Zato što tamo gdje je puno zakona, govori da je nešto drugo i pokvareno. A kada se moral i odgoj usadi u čovjekovo srce, u njegovu dušu, onda zakoni ne važe. Onda i kada te niko od ljudskog faktora ne vidi, imaš svijest da te tvoj gospodar motri i poštuješ Allahov zakon i onaj zemanski zakon. I nije ti zakon potrebno. Zbog toga smo mi ponosni pored bošnjaštva i na našu vjeru posebno, koja je isplala duhovno tkivo našeg nacionalnog identiteta. I nigdje kao kod nas vjera nije isprepletana sa nacijom. Zato je koliko vjera važna, toliko i naš nacionalni identitet, biti Bošnjak, imati svoj jezik koji se zove bosanskim jezikom. Ali odgoj je ono na što posebno treba dati fokus. Prisjetimo se samo 30. godina prošlog stoljeća u Americi. Na najvišem državnom nivou donijet je zakon o zabrani konzumiranja alkohola. Potrošeni su milioni dolara, uključeni volonteri, veliki broj ljudi, da bi se na svakom javnom i privatnom mjestu kontrolisalo da li se konzumira alkohol. Jer se zaključilo da je alkohol jako štetan. Ali
su nakon 10 godina van snage stavili taj zakon. Jer je bilans nakon 10 godina bio poražavajući. Došlo se do zaključka da je bolje stanje u američkom društvu bilo prije donošenja zakona o zabrani i stavljanje zakona o snage. Što govori da zakon ne može odgojiti čovjeka. Zakon dresira. A kada postoji moral kod čovjeka, kada roditelji usade u mentalni sklop svoje vlada, odgoj, kvaliteta, svijest o Allahu Dželešanu, onda je takav čovjek, takav je bitan i potreban Bošnjak. A ljudi obično posvećuju pažnju svom fizičkom izgledu, što je u skladu naše tradicije, našeg sunneta. Ali danas nije kriza materije, nije kriza razuma. Čovjek je otišao na mjesec, skočio i sa 39 km. Što govori da nije kriza razuma, već je kriza duše, kriza duha, kriza vjere, kriza sreće. Abdurrahman III, prvi halifa Španije muslimanske, rekao je da je u svom dnevniku da je samo 14 dana sreće ima. Sve zavisi od toga šta pokreće čovjeka, koji je to faktor koji ga pokreće. A u osnovi postoje samo dva faktora, to su emanet i interes. Emanet je centralni pojam vjere, a interes politike i ljudskih određenih dunjalučkih transakcija. I nikada interes ne može razumjeti emanet. Kako uzvišeni kaže, ja'lamuna zahira min al-hayati dunya. Oni samo formalnu stranu znaju. Oni koji sve u ime interesa rade i funkcionišu. Jer niko ne može biti moralno neutralan. Ili je iskreno moralan, ili je lažno moralan. Oni iskreno moralni govore u ime istine, a lažni govore u ime interesa. I poslanik alejhiselam nam je najbolje pokazao kako se funkcioniše u ime emaneta. Emanet nema drugog interesa osim Allahu Dželešanu i zadovoljstva. I oni koji nisu unišli na lađu Nuha alejhiselam propali su. Jer su imali svoj dunjalučki interes. Oni koji vode svoj narod, a imaju emanet, oni će uspjeti. A oni koji imaju dunjalučke interese samo, oni neće uspjeti. Kao što nisu ni uspjeli oni koji nisu vjerovali Musa alejhiselamu i odgoju, vjeri i imanu koji je propagirao. Kao i oni koji su sumnjali u vjeru Ibrahima alejhiselama, patili su od pomućenog uma. Reinkarnacija onih koji su pripadali jednoj, drugoj ili trećoj vrsti, stalno se obnavlja u svakom vremenu. Oni koji neće na lađu spasa, a to je biti musliman, biti Bošnjak, oni će nestati. Oni koji ne vjeruju Allahu, poslaniku, ostaće u društvu Musa ovog naroda koji obožavao tele. A to zlatno tele je i danas prisutno. Ono može biti obožavano u vidu imetka, u vidu automobila, zgrada i svega onoga što postoji na dunjaluku. Ali nas je uzvišeni podučio i poslanik alejhiselam da tri stvari spašavaju čovjeka, tri ga uništavaju. Spašava ga visoki moral u privatnom i javnom životu. Spašava ga umjerenost u bogatstvu i siromaštvu i pravednost u dobru i zlu. A uništavaju ga sebičnost, pohlepa i strast. Iblisa je uništila oholost. A faraonu njegova želja za bogatstvom mu je bila kasno i nije bilo u stanju da mu pomogne kada mu je smrt i anđel došao. Zato, draga braćo, Bošnjaci, Bošnjakinje, budite ponosni što ste muslimani i pripadate naciji koja se zove Bošnjak i govorimo i govorite jezikom koji se zove bosanski jezik.
I znajte da očuvanje jezika, nacije i vjere se mora obnavljati stalno. I da je jako teško živjeti u svakom mjestu i vremenu, ali je posebno izuzetno teško za vas koji živite u dijaspori, gdje su razne tendencije i vjetrovi koji narušavaju i mogu narušiti identitet jači od onih koji su možda u Bosni i Sandžaku. Stoga je manet mnogo veći na vas ovdje u Austriji. Ali budite svjesni poruke kada je Halifa Mensur upitao grupu mladića koji su iz određenih razloga boravili u zatvoru, šta vam je najteže bilo za vrijeme boravka? Odgovorili su to što nismo mogli odgajati svoju djecu za to vrijeme. A danas je čovjek najradosniji kada ostavi dijete pred televizor ili kada ga ostavi pred kompjuterom, na internetu, da bi dobio malo slobodnog vremena da provede u neko besposličarenje ili na bilo koji drugi način. Ali ni jedan narod, draga braćo, nije nestao zato što je izgubio borbu, već zato što nije odgajao svoje generacije. I moramo biti svjesni da izazova gdje živimo, da se ne smije Bošnjacima desiti akulturacija, odnosno gubitak svog i prihvatanje tuđeg identiteta. Nema ništa sporno u islamu prihvatiti određene elemente kulturno-civilizacijske koji ne narušavaju naš vjerski nacionalni identitet. Ali moramo biti svjesni da nama muslimanima, Bošnjacima, ne treba ni Nova godina, ne treba nam ni Deda Mraz, ne treba nam ni Dan Valentina, ne treba nam ni Madonna, ni 50 Cent, ne treba nam ništa od toga. Mi imamo... Mi imamo našu vjeru, imamo našu naciju. Čovjek koji je svjestan vrijednosti vjere i nacije koje pripada, obožava idole. Mi imamo svoje poslanike, imamo Muhammed Ali Sama, imamo ashabe, imamo tabiine i njih trebamo slijediti. Trebamo i znati da smo mi Bošnjaci, zajedno sa braćama Albancima, jedini autohton evropski narod. I da duh Bošnjaka jeste evropski duh. Evropa nije hrišćanska, kao što nije samo islamska. Jer u Evropi nije živio ni jedan poslanik. Svi su poslanici živjeli na istoku. Ali su mnogi narodi, kao i muslimani, tako i hrišćani, tako i jevreji, dolazili u Evropu i živjeli. Od 710. do 1492. godine naši preci muslimani su bili u Španiji 780 godina i došli do Poitiera, u južnu Francusku. Došli 1683. i do Beča. Ali naši preci Bošnjaci su 500 i više godina došli prije svih naroda naših komšija, prvenstveno mislim na Balkan. I mi smo potpuno svjesni da imamo sve karakteristike koje nas izdvajaju da budemo različiti, diferentni u odnosu na naše komšije u okruženju. I na kraju bih vas samo podsjetio da biti Bošnjak jeste aksiom. To se ne objašnjava nikom. Nemojte nikom ko nije Bošnjak pojašnjavati što je to Bošnjak, kada sumnja u vas. To niko drugi ne radi. Ali nama, sada kada imamo institucije, kada smo mnogo, mnogo svjesni svog nacionalnog identiteta, pokušavaju proizvesti osjećaj i potrebe branjenja zbog toga što smo Bošnjaci i iznalaženja argumenata. Vi ste ono, ja sam ono, kako se zovemo i prezivamo. Ko hoće da nas prihvati takvima, nek nas prihvati. Ko ne želi, nećemo se mučiti da mu pojasnimo. To je njegov problem. Naš problem je da očuvamo svoju vjeru, svoju naciju, svoj bosanski jezik i da nam
Bosna i Hercegovina, Hercegovina bude domovina svim Bošnjacima u cijelom svijetu. Jer znamo da je Sandžak zajedno sa Bosnom zajedno stoljećima funkcionisao. Ali da nas je i Berlinski kongres odvojio i kasnije mnoge politike koje su želele eliminisati bošnjačko muslimansko biće sa tih prostora. Ali mi smo jedno i Bosna je naša domovina, ali za razliku od drugih moramo se zapitati da Albanci imaju dvije skoro i pol države. Kosovo, imaju i Albaniju i nešto od Makedonije, Hrvati imaju Hrvatsku i nešto Bosne, Srbi, Srbiju, Republiku Srpsku, a mi Bošnjaci šta imamo? Kažem imamo Bosnu, da, to je naša domovina, ali borba za Bosnu i borba za Sandžak nije završena, draga braće. Ta borba se vodi na drugim nivoima, ali je važno dati svoj doprinos koliko možemo. Vi u dijaspori možete, najveći doprinos jeste da odgajate svoju djecu, svoj evlad u tom duhu. I da ne zaboravite ni Bosnu i Sandžak također. I uprko svemu onome što su nam u povijesti činili, mi smo najmirniji, najmiroljubiviji narod na svijetu. Nikada u našoj povijesti nije zabilježen jedan pokret koji je utemeljen na mržnji sa željom da eliminiše svoje komšije. Mi smo pacifistički narod. Zato trebamo biti ponosni na svoju vjeru, islam, svoju naciju, bošnjaštvo, na svoj jezik bosanski i na svoju domovinu Bosnu i Hercegovinu.